Pritisak raste, poruke iz Berlina i Brisela postaju sve direktnije, a pitanje Kosova ponovo se vraća u sam centar političke borbe oko Srbije. I baš u trenutku kada se govori o nemačkoj finansijskoj podršci kosovskim bezbednosnim snagama, kada Evropska unija insistira da je Ohridski sporazum obavezujući čak i bez potpisa i kada se iz Brisela ponovo traži sprovođenje već dogovorenog, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izlazi sa porukom koja praktično zatvara jednu mogućnost. Bez obzira na to koliki pritisak bude, Srbija neće priznati Kosovo. To je suština današnje poruke iz Beograda, ali iza te jedne rečenice nalazi se mnogo veća priča, jer ovo više nije samo pitanje jednog Vučićevog odgovora novinarima. U isto vrijeme imamo Nemačku, Evropsku uniju, Prištinu, Ohridski sporazum, pitanje Banjske, Milana Radojičića, položaj Srba na Kosovu i Metohiji, priču o Ibru, privremene srpske organe koji opstaju već 13 godina, nove kadrovske poteze vlade Srbije, ali i širu evropsku raspravu o tome pod kojim uslovima će zemlje Zapadnog Balkana jednog dana uopšte moći da uđu u Evropsku uniju. Jer dok Vučić govori da Srbija neće priznati Kosovo, specijalni predstavnik Evropske unije, Peter Sorensen, praktično istovremeno šalje drugu važnu poruku. Prema njegovom tumačenju, ono što je dogovoreno 2023. godine obavezuje Beograd i Prištinu čak i bez potpisa. Dakle, dve poruke gotovo u istom političkom trenutku. Iz Beograda nema priznanja, iz Brisela dogovor mora da se sprovodi. I upravo između te dve tačke nalazi se prostor u kojem će se voditi možda jedna od najtežih političkih borbi Srbije u narednom periodu. Prema izveštaju Kosovo Online, Vučić je upitan o mogućim pritiscima na Srbiju, posebno u svetlu nemačke finansijske podrške kosovskim bezbednosnim snagama. Njegov odgovor nije bio diplomatski uvijen. Vučić je rekao da nije reč samo o Nemačkoj. Prema njegovim rečima, postoji čitav niz zemalja koje žele da vide nezavisno Kosovo i koje žele da povećavaju pritisak na Srbiju kako bi Beograd na kraju promenio svoj stav. Nije samo Nemačka, već i mnogi drugi. Oni žele da vide nezavisno Kosovo po svaku cenu. Žele da izvrše što veći pritisak na Srbiju kako bi priznala Kosovo, poručio je Vučić prema prenetom izveštaju, a zatim je povukao crvenu liniju. Rekao je da se to neće dogoditi, bez obzira na veličinu pritiska. To je politički najvažniji deo njegove poruke, zato što se pojavljuje u trenutku kada Beograd istovremeno pokušava da ostane na evropskom putu, održava odnose sa Berlinom i Briselom i sačuva svoj dosadašnji stav prema statusu Kosmeta. Tu nastaje osnovna kontradikcija koja će pratiti Srbiju. Šta se događa ako Evropska unija bude sve čvršće povezivala napredak Srbije ka članstvu sa sprovođenjem obaveza iz dijaloga? Šta ako Berlin bude insistirao na tome još snažnije? I gde se završava normalizacija odnosa, a gde za Beograd počinje ono što bi bilo protumačeno kao faktičko priznanje? Upravo zato današnja Vučićeva izjava ima mnogo veću političku težinu nego što na prvi pogled izgleda. Predsjednik Srbije nije ostao samo na pitanju priznanja. Govorio je i o položaju Srba, incidentima i reakciji međunarodne zajednice. Vučić je optužio Prištinu za plasiranje, kako ih je nazvao, monstruoznih laži, tvrdeći da je čak konstruisana priča prema kojoj su se Srbi međusobno sukobili i da je Rašković tako zadobio povrede. Njegova optužba nije bila usmjerena samo prema Prištini, još žešće je napao ćutanje međunarodne zajednice. Njegova argumentacija bila jasna. Zamislite, rekao je praktično Vučić, kako bi izgledala reakcija velikih svjetskih medija kada bi se pojavila osoba sa takvim povredama i tvrdila da ju je pretukla srpska policija. Po njegovoj oceni, takav slučaj bi odmah završio na naslovnim stranama. A kada je žrtva Srbin, tvrdi Vučić, standard postaje drugačiji. Tu je predsjednik Srbije upotrebio možda i politički najoštriju formulaciju čitavog obraćanja. Poručio je da Srbija neće prihvatiti odnos prema kojem Srbi treba da izvršavaju ono što drugi od njih zahtevaju, da bi tek tada bili tretirani kao ravnopravni. Mi smo ljudi i nećemo vas slušati, niti vam služiti.
Štitit ćemo naše nacionalne interese, poručio je Vučić. Dragi gledalci, u međuvremenu objavljen je intervju Petera Sorensena za Kosova Press, a ono što je evropski posrednik rekao direktno ulazi u politički prostor o kojem Vučić danas govori. Sorensen je izjavio i izneo stav Evropske unije da je Ohridski sporazum iz 2023. godine pravno obavezujući sa potpisom ili bez njega. To je veoma važna formulacija. Godinama je u srpskoj javnosti upravo odsustvo Vučićevog potpisa bilo jedna od centralnih tačaka rasprave o pravnoj i političkoj prirodi Ohridskog sporazuma. Sorensen sada pokušava da tu dilemu preseče. Prema njegovom objašnjenju, međunarodno pravo ne zahteva u svakom slučaju fizički potpis da bi saglasnost bila iskazana. On tvrdi da su obe strane u Ohridu prihvatile tekst i da nisu prigovorile načinu na koji je Evropska unija zabeležila njihovu saglasnost. Njegova poruka za to glasi: problem nije potpis, problem je implementacija. I to je tačka na kojoj će se Beograd i Brisel verovatno sve češće sudarati. Vučić govori: nema priznanja Kosova, Sorensen govori: postoje preuzete obaveze koje moraju biti sprovedene. A onda dolazi ključno pitanje koje će se postavljati u Srbiji. Dokle sprovođenje tih obaveza može da ide, a da Beograd smatra da nije prešao granicu priznanja? To nije akademska rasprava, to je suština čitavog procesa. Sorensen je dodatno rekao da neće postavljati konačan rok za završetak dijaloga. Njegovo merilo, kaže, nije kalendar nego napredak. Drugim rečima, iz Brisela za sada nema poruke: morate sve završiti do tog i tog datuma, ali postoji druga vrsta pritiska, insistiranje da ono što je već dogovoreno mora početi da daje konkretne rezultate. Nije određen ni datum novog sastanka glavnih pregovarača, nema ni potvrđenog datuma novog susreta Vučića i kosovskog takozvanog premijera Aljbina Kurtija. Sorensen tvrdi da sastanak na najvišem nivou neće biti organizovan samo zbog fotografije ili političkog spektakla. Prema njegovom stavu, lideri treba da budu pozvani onda kada postoji mogućnost konkretnog rezultata, a visoka predstavnica EU spremna je da sazove sastanak kada obe strane budu spremne za takav ishod. Ali upravo tu se pojavljuje još jedna prepreka, Banjska. Kosova Press je Sorensena pitao i o Kurtijevom zahtevu koji se odnosi na Milana Radojičića. Kurti pitanje odgovornosti za događaj u Banjskoj iz septembra 2023. povezuje sa budućim političkim procesom. Sorensen nije u svom odgovoru pojedinačno izdvojio Radojičića, ali jeste ponovio zahtev Evropske unije prema Beogradu. EU očekuje da Srbija uhapsi i izvede pred lice pravde odgovorne za napad u Banjskoj. Dakle, pred Beogradom nije samo pitanje Ohrida, tu je i Banjska, odnos prema Prištini, položaj Srba, budućnost srpskih institucija, tu je evropski put Srbije, a sada je tu ponovo i Nemačka. Zbog toga Vučićevo izdvajanje Berlina nije beznačajno. Nemačka je jedna od najuticajnijih država Evropske unije, jedna od ključnih ekonomskih partnera Srbije i istovremeno država koja je priznala nezavisnost Kosova. Kada Vučić kaže da nije samo Nemačka, on zapravo poručuje da pritisak vidi kao širi zapadni politički front, a ne kao izolovan potez jedne države. I upravo zbog toga njegova poruka nećemo priznati zvuči kao unaprijed postavljena crvena linija pred narednu fazu pregovora, ali onda dolazi Ibar. I ovdje priča dobija potpuno novu dimenziju. Vučić se ponovo osvrnuo na medijske i političke reakcije izazvane njegovim ranim pominjanjem ideje vezane za Ibar i reverzibilnu hidroelektranu. Predsjednik Srbije tvrdi da je reč o legitimnoj ideji koju su ranije iznosili Bošnjaci, ali da je sama činjenica da je on otvorio tu temu izazvala snažnu kampanju. Njegovo tumačenje je da se svaka ideja koja dolazi iz Srbije unaprijed posmatra kao problem, onda je otišao još dalje. Poručio je da se od Srba na Kosovu po njegovom mišljenju očekuje da politički centar vide u Prištini, Tirani ili Briselu, dok oni sami Beograd vide kao svoj glavni politički oslonac. Vučić je u toj poruci direktno pomenuo Nenada Rašića i Aljbina Kurtija, govoreći o modelu politički prihvatljivog Srbina za Prištinu.
To je zapravo nastavak mnogo dublje borbe oko pitanja ko povlači, ko politički predstavlja Srbe na Kosovu. Možda Priština, institucije kosovskog sistema, Srpska lista, Beograd ili paralelno postojeće strukture koje Srbija održava već godinama. I upravo na toj posljednjoj tački dolazimo do novih odluka vlade Srbije. Kosovo je objavio detaljan pregled novih kadrovskih promjena u privremenim organima Srbije na Kosovu. I te odluke možda na prvi pogled izgledaju administrativno i birokratski, ali kada ih stavite pored Vučićeve izjave da Srbima na Kosovu nije politički centar Priština nego Beograd, dobijaju potpuno drugačije značenje. Vlada Srbije nastavila je da menja kadrove u privremenim organima opština Prizren, Vučitrn i Suva Reka. U Prizrenu je razrešen Bojan Mihajlović, a imenovana je Danijela Budurić. U Vučitrnu je razrešena Danijela Spasić, dok je za novog člana imenovan Miljan Vojković. U Suvoj Reci imenovan je Slobodan Petrović, pri čemu u samom aktu prema Kosovu nije navedeno koga zamenjuje. Sve ove odluke donete su 30. jula. A samo nedelju dana ranije menjani su privremeni organi Peći i Dečana. U slučaju Peći pojavila se posebno neobična situacija. U roku od samo 7 dana doneta su 2 rješenja povezana sa Dušanom Portićem i predsjedavanjem privremenim organom, pri čemu je drugim aktom prethodno rješenje stavljeno van snage. U Dečanima je Dušan Portić razrešen članstva, a Jovan Portić imenovan na njegovo mjesto. I to nije sve. Petar Petković ponovo je postavljen za vršioca dužnosti direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju na još 3 mjeseca. Dakle, nema promjene na vrhu kancelarije. Petković nastavlja da vodi instituciju. Dragi gledalci, i sada dolazimo do paradoksa. Privremeni organi traju već 13 godina. Dakle, ono što je trebalo da bude privremeno pretvorilo se u dugoročnu institucionalnu praksu. Još komplikovanija je činjenica da je Ustavni sud Srbije 3. aprila 2014. godine odluke koje su se odnosile na raspuštanje skupština pojedinih opština, među njima Podujeva, Čakovice, Suve Reke, Dečana, Prizrena, Uroševca i Kline, kao i formiranje njihovih privremenih organa proglasio neustavnim i nezakonitim. Ipak, praksa kadrovskog popunjavanja tih struktura nastavljena je. Koliko Beograd tim organima pridaje politički značaj, najbolje pokazuje izjava tadašnjeg ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića iz 2018. godine. Ružić je tada rekao da Srbija svoj utjecaj na Kosovo i Metohiji ostvaruje i kroz 29 privremenih opštinskih organa i da njihovim očuvanjem održava svoj ustavno-pravni poredak. Dodao je da su oni važni i za egzistenciju nekoliko hiljada srpskih porodica. Drugim rečima, kada Vučić danas kaže da je Srbima na Kosovu Beograd politički centar, iza te izjave postoji čitava institucionalna infrastruktura koju država Srbija i dalje održava. I upravo zato je pitanje tih institucija jedno od najosjetljivijih odnosima Beograda, Prištine i Brisela. A šta je sa obećanom posebnom socijalnom zaštitom Srba na Kosovu? Vučić je 13. septembra 2024. godine, nakon zatvaranja više srpskih institucija na severu Kosova, najavio da će Kosovo biti proglašeno područjem posebne socijalne zaštite. Najavljeno je da će zakon biti usvojen u roku od 45 dana. Plan je uključivao mesečnu pomoć od 20.000 dinara za 5.000 nezaposlenih, besplatne udžbenike, dodatak od 5.000 dinara za decu, građevinski materijal, nova radna mesta u zdravstvu, podršku i ličnim pratiocima, kao i podsticaje za privredu, žene preduzetnice, porodične firme i poljoprivredu. Prethodna vlada Srbije jeste 28. oktobra 2024. usvojila predlog zakona. Dan kasnije ušao je u skupštinsku proceduru, ali zakon nije usvojen. Nova vlada Srbije, koju vodi Đuro Macut, povukla je 17. aprila 2025. taj predlog zajedno sa još 42 akta prethodne vlade. Poslanica Biljana Đorđević tada je za Kosovo objasnila da je povlačenje predloga nakon formiranja nove vlade uobičajena procedura. Međutim, ostaje činjenica da obećani zakon nije donet. Dakle, na jednoj strani imamo
nastavak kadrovskog održavanja srpskih struktura na Kosovu, na drugo imamo socijalni zakon koji još nije realizovan, a iznad svega toga imamo novi politički sukob Beograda i Prištine i sve snažnije insistiranje Europske unije na sprovođenju dogovora. A ako Berlin i druge države koje su priznale Kosovo nastave da pojačavaju politički pritisak, Beograd će morati da odlučuje dokle može da ide bez prelaska linije koju je sam postavio. I zato će posebno biti važno pratiti šta će sada uraditi Nemačka, šta će uraditi Europska unija, šta će tražiti Peter Sorensen, šta će zahtevati Albin Kurti i kakav će biti odgovor Beograda. Jer Vučić je sada javno izgovorio ono što praktično predstavlja obećanje građanima Srbije. Koliko god pritisak bio veliki, priznanja Kosova neće biti. Ali najveći test te izjave neće biti današnja konferencija za novinare. Najveći test dolazi onda kada se za istim stolom nađu evropske integracije Srbije, Ohridski sporazum, nemački zahtevi, odnos prema Prištini i konkretne političke posljedice odbijanja. Tada ćemo vidjeti koliko je prostor za kompromis zaista ostao i ovdje želim da čujem vas. Da li mislite da će Nemačka i druge velike članice Europske unije nakon ovakve Vučićeve poruke dodatno pojačati pritisak na Srbiju? Da li će pitanje Kosova postati još tvrđi uslov na evropskom putu? Kako vi tumačite Sorensonovu tvrdnju da Ohridski sporazum obavezuje i bez potpisa? I najvažnije, ako se od Srbije jednoga dana bude tražilo da bira između nastavka evropskog puta pod znatno težim uslovima i svog stava o Kosovu, šta bi Beograd trebalo da uradi? Pišite svoje mišljenje u komentarima, jer izgleda da se pred Srbijom upravo otvara nova i možda mnogo teža faza kosovskog pitanja. Hvala na pažnji, dragi gledaoci.